Javno komunalno preduzeće Medijana već se sprema za pripajanje sektora Zelenilo, koji je sada deo JKP Gorice. Iako ne znaju koliko će tačno radnika doći, ni njihovu strukturu, kažu da će poštovati svaku odluku osnivača. Očekuju da će gradske vlasti doneti odluku koja neće ići na štetu Medijane. Problem je kao i svuda administracija. Ono što smo mi dobili na tom prvom sastanku, da će prvenstveno proizvodni radnici imati prioritet prelaska, što se apsolutno podrazi ugrožavamo mi u medijani, a što se tiče administracije, tu će se već primeniti uh, oni kriterijumi koji je, je propisala vlada Republike Srbije i ja pretpostavljam da tu neće biti problema. Da bi lakše kontrolisali izradu poslova od izdavanja naloga pa sve do realizacije, sve će se raditi kompjuterski, a radnici će poslove dokumentovati i fotografijama. Imamo sugestije grada, često i prema nama u nadzornom odboru da neki delovi nisu dobro očišćeni da tu ima nekih prljavih površina mi smo sada da tražili od direktora da on uvede kontrolu i slikanje svih tih površina što se budu završile Najteže je izgleda naplatiti dugovanje, to se meri stotinama miliona dinara. Najveći je svakako osnivač, preko 400 miliona dinara, tu su i fizička lica, međutim mi tu ne možemo da utičemo, obzirom da od korisnika naših usluga, od fizičkih lica, naplatu vrši objedinjena naplata. Moram da iskažem zadovoljstvo da je taj procenat povećan u posljednju godinu dana. Inače, od 2013. godine medijana je u sistem uključila i 6.000 novih korisnika, a proces reciklaže proširit će i na tri preostale opštine.